Sportski pozdrav, donosimo ti 4 najefikasnije tehnike za samoobranu ako si početnik ili ako si majstor. Gledaj. Prva tehnika za početnike, znači 2, 3, 2 i onda radim laktove samo dok protivnik ne padne, a kontroliram ga s lijevom rukom u slučaju da on mene želi udariti. To nekako ovako izgleda. Bum, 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 hop, bum, bum, bum. I druga tehnika za početnike isto, koja ima malo više snage. Znači cim tu na jetru, protivnik spušta, cima se i bacam desni krošet točno tu u bradu. I to bi nekako ovako izgledalo. Bum, bum. Ako si majstor ili ekspert u talijanskom boksu, ove tehnike za samoobranu možeš primijeniti. Pogađam ga rukama u glavu, nakon toga prijam ga za vrat, koljenom odmah u glavu. Hop! Bum! Bum! Ne stajem dok ga ne finiširam. Okay. Druga tehnika, vrlo smirena, protivnik ne očekuje. Trznem ga, ide tip u glavu. Bum! Razoran udarac koji nitko ne očekuje. Vidimo se na treningu.